Volodomir Zelenski je rekao da mogući model pregovora sa Rusijom vidi u formatu trilateralnog sporazuma sličnog dogovoru o žitu. On je to rekao u intervju za The Philadelphia Inquirer. On je podsjetio da su u to vreme Turska i Ujedinjene nacije delovali kao posrednici. Prema Zelenskom, kada je Ukrajina pregovarala sa Turskom, a razgovarala sa Rusijom, funkcionisala su dva ogledala sporazuma potpisana sa predstavnicima Ruske federacije, prenose RIA Novosti. Ruski predsjednik Vladimir Putin je ranije rekao da Rusija nudi Ukrajini i Zapadu mirno rešavanje sukoba na ukrajinskoj teritoriji uz vanblokovski i beznuklearni status Ukrajine i ukidanje antiruskih sankcija. Prema njegovim rečima, ako Kijev i Zapad odbiju novi mirovni predlog Rusije, uslovi će se promeniti.